Mi već decenijama slušamo o tome kako je Vojvodina žitnica Evrope, kako Vojvodina može da hrani cijelu Evropu, što je zapravo samo jedan mit. To se stalno ponavlja kao mantra, a zapravo nije tako, nije ni bilo tako, imajući u vidu obradive površine kojih je oko 2 miliona hektara i imajući u vidu produktivnost. Dakle, očekivala bi se mnogo veća produktivnost sa tih površina, tako da kad se poredimo sa drugim evropskim zemljama vidimo da zapravo to nije tako kao što mi mislimo da jeste. A pogotovo sad, u ovom momentu, posljednjih godina, kada stočarstvo propada, kada nam njive postaju sve poslije, sve manje plodne, dakle od toga da je Vojvodina žitnica i da je najbolja oranica, plašim se da će za ne znam koji period, ali vrlo skoro ona postati pustinja Evrope. Mi nemamo sistem, naravno da se borimo protiv elementarnih nepogoda, pošto je to vrlo teško i gotovo neizvodljivo, ali nemamo nikakvo sistemsko rješenje. Mi nemamo riješeno pitanje navodnjavanja kada su suše. Mi nemamo, a gotovo svake godine imamo neku elementarnu nepogodu. Nemamo riješeno pitanje odvodnjavanja. Evo vidimo sad, prođite malo da se odmaknete od Novog Sada, svaka njiva pliva pod vodom, voćnjaci su pod vodom, pritom poljoprivrednici plaćaju odvodnjavanje redovno, kanali su zapušeni, znači nešto što je i zapušteni, nešto što je sagradila Marija Terezija, mi ne uspijevamo da održavamo i da stavimo u funkciju. Sve u svemu, globalno gledajući, nije dobro, osim te situacije što su nam zaista silosi i skladišta puni hrane. Ne treba da strahujemo da ćemo ostati gladni, ali pitanje je šta će poljoprivrednici koji su ove godine mnogo uložili, imajući u vidu ekstremno skup repromaterijal i inpute, šta će zapravo izvući iz svega toga. Beričet sigurno neće.